Sutra se u prvom dijelu dana na sjeveru i zapadu očekuju povremene i slabe padavine, a na jugu i istoku jače. Tokom popodneva kiša će slabiti uz postepeno razvedravanje od sjeverozapada. Vjetar će biti slab do umjeren sjevernih smjerova. Najviša temperatura vazduha danas je bila u intervalu od 8 do 16 stepeni, dok će sutra biti od 5 do 14. U četvrtak ujutru hladnije i pretežno vedro. Tokom dana sunčano uz umjerenu oblačnost. Uveče novo naoblačenje od zapada. Temperatura od 6 do 15 stepeni. U petak pretežno oblačno i hladnije sa kišom i lokalnim pljuskovima koji će izraženije biti na jugu. Temperatura od 6 do 14 stepeni. U subotu se nastavlja oblačno i hladnije vrijeme uz kišu koja će nešto intenzivnija biti na jugu. Popodne i uveče postepen prestanak padavina uz djelimično razvedravanje sa zapada. Temperatura od 2 do 10 stepeni Celzijusovih.